Multimedija on i web portal radiobjelopolje.me. Sa zadovoljstvom mogu da konstatujem da su učenici Bjelopoljske gimnazije postigli sjajan rezultat na nedavno održanom državnom takmičenju znanja koje je održano u Podgorici. Iako nijesmo bili u kompletnom sastavu, fali je određen broj učenika koji nijesu mogli uzeti učešće zbog koronavirusa i izolacije, ali i uspjeh sjajan. Šest naših učenika zavrijedilo je visok plasman i oni su nastavili jedan kontinuitet dobrih rezultata koji je karakterističan za našu školu, što nas svrstava među najuspješnije vaspitno-obrazovne ustanove u Crnoj Gori. Naravno, taj uspjeh je izostao da oni nijesu pored sebe imali i svoje mentore i ja koristim priliku da se u ime kolektiva gimnazije i svoje ime zahvalim i čestitam im na ovom velikom uspjehu. Ovo je dokaz da se u gimnaziji kvalitetno radi. Ovo je dokaz da je gimnazija pravo mjesto za one najbolje učenike iz osnovnih škola. Neka ovo bude ujedno i poziv učenicima 9. razreda koji dolaze iz osnovne škole, ako uopšte imaju dilemu šta da upišu, da krajnje odredište bude naša gimnazija. Ovdje se mogu pronaći, ovdje se mogu dokazati, a između ostalog uzeti učešće i na ovakvim smotrama znanja. Ovi učenici koji su nagrađeni su najbolji reprezenti naše škole, naše grada, a i države Crne Gore. Nije rijedak slučaj da učenici naše škole učestvuju na takmičenjima koja su međunarodnog karaktera i po pravilu vraćaju se sa velikim uspjehom. Ja moram napomenuti da zbog ovog teškog vremena kom svi svjedočimo, izostale su olimpijade znanja prošle godine, a i ove godine olimpijada znanja pod znakom pitanja, gdje naši učenici po pravilu masovno uzimaju učešće i vraćaju se sa velikim uspjehom. Također, moram napomenuti da su izostala i mnoga sportska takmičenja gdje su naši učenici po pravilu bili briljantni. Ali ja se nadam da će uskoro ovo biti sve iza nas i da ćemo se vratiti normalnom radu i normalnim aktivnostima. Također, želim da kažem da ovaj uspjeh naših učenika neće biti zanemaren, da ćemo mi naći način da nagradimo ove učenike, a ista nagrada uslijedit će i od lokalne samouprave. Ljudi iz lokalne samouprave svake godine su znali da prepoznaju šta to znači nauka, šta znači uspjeh učenika gimnazije i da ih na adekvatan način nagrade. Naravno, tu će biti nagrada od strane ministarstva. Koristim priliku da se zahvalim i predstavnicima medija koji su uvijek uz nas i proprate sve one aktivnosti koje su važne i vezane za našu školu i do građana Bjelopolja, a i šire, dopre svaka informacija koja je važna i od značaja za Bjelopoljsku gimnaziju. Dobar dan, ja sam Igor Popović, učenik 3. razreda gimnazije Miloje Dobrašinović. Na ovogodišnjem državnom takmičenju sam se takmičio iz predmeta istorije, gdje sam osvojio prvo mjesto. I za to bih htio da se zahvalim moje mentorki, profesorki Ljubinki Ćorović. Koliko dugo si se pripremao i eto, da li si očekivao da ćeš osvojiti baš prvo mjesto? Pa, pripremao sam se određeno vrijeme, nisam mogao sada kažem da ću osvojiti prvo mjesto, ali sam se svakako nadao to. I zato sam veoma srećan što sam osvojio. Da li si ranije godine učestvovala na takmičenjima iz istorije? Ja sam prošle godine, gdje sam isto osvojio prvo mjesto, ali u kategoriji za prvi i drugi raz. I eto, što je to što negdje poručuješ ostalim gimnazijalcima, koliko je važno da učestvuju na ovakvim smotrama znanja i negdje da se pokažu i dokažu i koliko će to kasnije škola i uprava znati da cijeni? Da, naravno, ako imate znanja, trebate da pokušate da se dokažete, kako drugima, tako i sebi, naravno, da je važno učestvovati ako možete, ako smatrate da trebate da učestvujete. Svakom preporučujem da se oproba u državnom takmičenju. Evo, možemo očekivati onda i naredne godine, zasigurno? Pa vjerovatno, ne mogu sada 100% da tvrdim, ali vjerovatno. Ja sam Anastasija Vojinović, prvi sam razred gimnazije Miloje Dobrašinović. Učestvovala sam na državnom takmičenju iz ruskog jezika i osvojila sam 3. mjesto u kategoriji za prvi i drugi razred. Ko ti je bio mentor i koliko su trajale pripreme za takmičenje? Mentor mi je bio profesorica Nataša Aničić. Pripreme su trajale 3-4 mjeseca i baš smo naporno radili. Vjerujem da si zaista zadovoljna svojim plasmanom. Naravno da sam, s obzirom na to da sam prvi razred i ovo je za mene baš veliki uspjeh.
U školi su takođe ponosni na sve vas, koliko vam znači podrška što direktora, to i svih drugih profesora. Mnogo nam znači jer opet koliko nas podržavaju i to su uvijek za nas, kako god nam zatreba, baš nam znači.